Jedna je u srednju stručnu vojnu školu, Univerzitet odbrane, Ministarstvo odbrane, u školskoj 2017-18. Godini smjer jedinice za protivelektronska dejstva sa ostvarenih 53,88 bodova. Koja škola i odakle? Sa teritorije grada Pirota, srednja stručna vojna škola, smjer jedinice za protivelektronska dejstva. Koju školu je završila? A završila je osnovnu školu 8. septembra u Pirotu. I ime i prezime da čuju, zabeležite. Jovanović Vladica Nelić. Još još, kakvi mi dođu, vamo da i ja to čestitam, ja što te ljubim. Želim da još isto tako dobro, pošto si ga. Stefanović Saše Andrija, rođen 15.4.2002. godine u Pirotu. Završio osnovnu školu Vuk Karadžić u Pirotu. Nosilac Vukove diplome i nosilac priznanja za postignute rezultate u atletici u 2017. godini. Primljen u vojnu gimnaziju Univerziteta odbrane i Ministarstva odbrane u školu 2017. godini sa ostvarenih 73,36 boda. Kandidat sa teritorije nadležnosti opštine Dimitrovgrad. Marinko Ivice Milica. Rođena 13.6.1998. godine u Pirotu. Završio gimnaziju u Pirotu, nosila Vukove diplome. Primljena u Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije Univerziteta odbrane i Ministarstva odbrane u školskoj 2017-18. godine. Kandidat sa teritorije nadležnosti opštine Bela Palanka, Ivanović Ivan Lazar, rođen 29.8.2002. godine u Nišu. Završio osnovnu školu Ljubiša Španac u Beloj Palanci sa odličnim uspjehom. Primljen u vojnu gimnaziju Univerziteta odbrane i Ministarstva odbrane u školskoj 2017-18. godini sa ostvarenih 62,16 bodova.